Dame i gospodo, mi smo upravo uspeli, mi srpski radikali, da zaokružimo kompletnu aferu oko Smederevske železare, koju su izazvale dosmanlije nepromišljenom odlukom da je prodaju početkom 2000. godina Amerikancima za 22 miliona dolara bešenih. U trenutku kada je kineski partner preuzeo Železaru Smederevo, njeni dugovi su bili 384 miliona evra. Moram da se ispravim, jer sam jutros u Skupštini rekao dolara. U pitanju su evri. 384 miliona. Kineski partner je kupio za 46 miliona, dakle, dva put više para je dao nego Amerikanci za celu Željezaru svojevremeno, za zemljište, građevinske objekte, postrojenja, transportna sredstva i drugu opremu. Kineski partner nije kupovao firmu. Firma je ostala da postoji. Naravno, ona sa životari i gleda kako će isplivati iz tih dugova. Kineski partner je još kupio zalihe sirovina, proizvodnju koja je bila u toku i zalihu gotovih proizvoda. To je dakle u okviru tih 46 miliona. Od tih sestava i priliva od prodatih proizvoda u prvih šest meseci isplaćene su neke zaostale obaveze. Naprimer, Srbijagasu 18 miliona, Agenciji za posticanje izvoza 3,9, Srbijakargo 1,8, EPS snabdevanje 1,8, Poštanskoj štedionici 20, Unikredit banci 20, Komercijalnoj banci 25, Banci Inteza 10 i Fondu za razvoj Republike Srbije 40. Nakon predaje Železare, ostala je sledeća imovina u vlasništvu, koja vredi svega 48 miliona evra. U toj imovini nema stalne imovine, jer ona u celosti prodata kineskom partneru. A tu vrednost čine uglavnom do tada nenaplaćena potraživanja od kupaca. Vrednost nus proizvoda koje kineski partner nije preuzeo i preostali iznos gotovine na dinarskim deviznim računima na dan 31. decembra 2016. godine. Ono što je ovde sada najvažnije, to je koji su dugovi ostali Srbiji, bankama i privrednim društvima, komitentima te železare za koju se još nije pokrenuo likvidacioni postupak. A on se mora, to znate, po zakonu sprovesti. Sadašnji zakonski zastupnik Ivan Milošević, direktor, još do danas nije pokrenuo postupak likvidacije, jer ti ostaci koji se i dalje zovu Železara Smederevo nemaju niti će u buduće imati ikakve prihode, a od preostalih potraživanja teško će se išta naplatiti. Jer kad se za šest meseci prošle godine nije naplatilo, teško će i ovoj godini. Te preostale su obaveze dugoročni kredit od 53 miliona, kratkoročni kredit 203 miliona, obaveze prema dobavljačima uglavnom u zemlji 80 miliona evra, kamate i ostale obaveze 51 milion evra, što ukupno iznosi 384 miliona evra. To je ostalo državi Srbiji da izmiri. Ovo vam govorim ovako detaljno, jer sledi naš zahtev da se formira i anketni odbor i da se podnese krivična prijava protiv Miroljuba Labusa, Danka Đunića i Aleksandra Vlahovića, koju su
koji su nezakonito ustupili svojevremeno Željezaru Smederevo. Uradili su to van svih mogućih zakonskih normi. Dakle, krivično delo koje se nekada zvalo ugrožavanje ekonomske moći zemlje, ja ne bih vam mogao precizno reći koji mu je naziv sada u krivičnom zakonu Srbije. A izgubljen je usto 164, izgubljeno je 164 miliona evra, dakle, celokupni državni kapital. To nije ušlo u ovu sumu od 384 miliona. Mi vladi Srbije sada postavljamo sledeća pitanja. Zašto godinu i dva meseca posle prestanka rada pravnog subjekta, koji još nosi naziv Željezara Smederevo, nije pokrenut likvidacioni postupak? Čemu sad održavanje tog subjekta? Da bi se prikrio ovaj dug od 384 miliona evra. On se nikako ne može prikriti, vlada Srbije ga kad tad mora podmiriti. Drugo pitanje je da li su banke, verovatno su sve iz Srbije, imale hipoteke na nepokretnostima. Pa će sada u tom slučaju budžet Republike Srbije morati da plati tih skoro 300 miliona evra bankama koje su imale hipoteke. Jer su i ta hipotekarna obezbeđenja otuđena. Sve ono što je bilo pod hipotekarnim obavezama, sve je nestalo, sve je prodato. Mi pitamo kojim bankama i za koje iznose država dala garancije za uzete kredite. To još javnost ne zna. Četvrto pitanje, kojih najvećih 10 dobavljača sirovina, repromaterijala, koksa, električne energije i usluga će izgubiti potraživanje, jer su imovina koja se vodi 48 miliona evra, obzirom da su u značajnom delu nenaplativa potraživanja. Od te imovine, dakle, ništa neće dobiti. Amerikanci su u vreme dosmanlijske vlade preuzeli, rekoh već, Železaru za 22 miliona, ali su usto još u njoj pretopili po bagatelnoj ceni i besplatno ogroman broj naših tenkova, oklopnih vozila, teškog naoružanja, kamiona i tako dalje. Sve su to uradili, prodali najkvalitetniji čelik, a nama utrapili dugove. I onda nam Železaru prodali kao za 3 dolara. Da je tada pokrenut postupak stečaja, ti američki biznismeni koji su od prvog dana nastupili kao obični prevaranti, morali bi učestvovati u isplati obezbeđenih obaveza njihove Željezare. U tom slučaju bi naš stečajni upravnik iznajmio stalnu imovinu Željezare u stečaju, prodao tom novom državnom pravnom licu sirovine, repromaterijal i zalihe gotove robe i ostalo bi svi 5000 radnika da radi u tom novom pravnom licu, a ne da država Srbija preuzme ogromne obaveze Amerikanaca. Ta razlika je ceh koji su doneli gubici stvoreni u Željezari nakon preuzimanja od Amerikanaca i do prodaje kineskom partneru. Dakle, to su te činjenice do kojih smo došli da bi zaokružili onu našu inicijativu koju sam, ako se sećate, pokrenuli krajem 2014. godine na 3 konferencije za štampu, kojima smo suzbili nameru vlade tadašnje da se opet, ali drugoj američkoj firmi, proda Željezara bud zašto, da bi preuzela stokove sirovina i da bi državu u nove dugove uvalila, jer je bilo ugovoreno
veliko novo kreditno zaduženje za koje bi garantovala vlada Republike Srbije. Naš trud je, dakle, urodio plodom, a sad je na državi potez, na vladi Srbije. Neko mora krivično odgovarati, to su pre svega Miroljub Labus, Danko Đunić i Aleksandar Vlahović, a i mora se javnost sa svim ovim upoznati. Ovo je ono do čega smo mi došli. I naš stručni tim, vlada sigurno ima još detaljnije podatke i vlada zna za mnoge druge nezakonitosti i marifetluke koji su činjeni. Izvolite ako vi imate neko pitanje. Ekonomske teme obično slabo interesuju novinare. Izvolite. Nećemo glasati, jer smo protiv toga da uopšte postoji mogućnost da se strancima prodaje naša zemlja. To je razlog. Naravno, mi vidimo da je ovo bolje od onoga što je bilo i da ovo u posljednjem trenutku nešto spašava od potpune propasti. Ali mi smo protiv ulaska u Evropsku uniju i o tome ću ja govoriti sad kad na mene dođe red u Narodnoj skupštini. Imate li još pitanja? Hvala vam na pažnji.